Uhum. Dobar dan. Dobar dan, Suzana.
Слава Тебе, Боже! Аллилуйя, аллилуйя, слава Тебе, Боже! Otputi opet u miru, Gospodu se pomolimo. Gospodi, pomiluj. Još se molimo za upokojenje duše novopredstavljenog služitelja Bogijeg Aleksandra i da mu se oprosti svaki greh, učinjen voljno i nevoljno. Gospod Bog naš nastani njegovu duši pravedni postavlja tja Gospodi. Aleksandra i da mu se oprosti svaki greh voljni i bezvoljni. Pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Gospod Bog naš nastani dušu njegovu gde pravedni počivaju. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Carstvo nebesko i oproštaj grehova njegovih molimo od Hrista, besmrtnog cara i Boga našega.
I hvala na ljubaznosti, na razumevanju, na svemu što činite i što poštujete, eto, i porodicu, i običaj, i sve. Uvek Hvala puno. Hvala, može da dođe u restoran na ručak, izvolite. Hvala vam. Hvala vam. Hvala Suzana.